Kolja Taradi i ovo je jedna kratka prezentacija regulacije acidobazne ravnoteže usredotočena na važnost kemijskih pufera i veličinu ukupnog puferskog kapaciteta našega tijela. Kada u fiziologiji govorimo o homeostazi, tada pod tim pojmom podrazumijevamo održavanje konstantnih, nepromijenjenih uvjeta u izvanstaničnoj tekućini. A kada suzimo temu na acidobaznu homeostazu, tada mislimo na regulacijske mehanizme koji održavaju stalnom koncentraciju vodikovih iona u izvanstaničnoj tekućini i to na vrlo maloj, niskoj razini od 40 nanomola po litri. Za održavanje te nepromijenjene i vrlo male koncentracije vodikovih iona u izvanstaničnoj tekućini postoje tri mehanizma. Prvi mehanizam je zapravo vrlo banalan, a radi se o razrjeđivanju vodikovih iona u tjelesnim tekućinama. Drugi mehanizam su puferi i puferiranje. Mehanizam puferiranja možda više sliči mehanizmu stabilne ravnoteže nego mehanizmu dinamičke ravnoteže, jer puferi zapravo samo umanjuju promjene, ali bez aktivne intervencije. Dakle, oni mogu samo ublažiti učinke nekih nekoordiniranih kolebanja, ali ne mogu aktivno vratiti sustav u normalno stanje dinamičke ravnoteže, niti mogu održavati dinamičku ravnotežu. Za održavanje dinamičke ravnoteže odgovorni su regulacijski mehanizmi respiracijskog i bubrežnog sustava koji mehanizmima negativne povratne sprege odstranjuju vodikove ione iz tijela prema zakonu o očuvanju masa. Dakle, prilagođavaju izdavanje vodikovih iona iz tijela njihovom unosu i nastanku u tijelu. Puferi su po definiciji opće poznatoj otopine koje imaju sposobnost, znači, umanjivanja promjena pH nakon dodavanja kiseline ili baze. Kapacitet ili takozvana zaštitna moć pufera je sposobnost puferskog sustava da ublaži promjene pH izazvane dodatkom kiseline ili baze, a izražava se količinom vodikovih iona koji se mora dodati ili oduzeti u otopinu kako bi se pH otopine promijenio za jednu jedinicu. Taj kapacitet ili zaštitna moć pufera ovisi o koncentraciji puferskih sastojaka i o pH u kojem pufer radi. Zaštitna moć je najveća ako je prije dodatka kiseline ili lužine pH bio jednak pK pufera. Naime, tada je koncentracija puferske baze jednaka koncentraciji puferske kiseline, to jest 50% pufera biti će prisutno u obliku baze, a 50% u obliku kiseline, pa će omjer baza naprema kiseline biti jednak 1. Što je pH pufera više udaljen od vrijednosti pK, tomu kapacitet postaje sve slabiji, pa vrijedi opće pravilo da puferski sustavi učinkovito puferiraju samo u rasponu kada je pH jednako pK plus minus 1, to jest u rasponu u kojem je titracijska krivulja približno linearna. Izvan tog raspona, nažalost, moć pufera postaje zanemariva. Na ovoj tablici prikazani su glavni puferski sustavi tijela s obzirom na njihovo mjesto, dakle izvanstanična tekućina, krv, unutar stanična tekućina, mokraća i kost. Glavni puferi su hidrogen karbonatni i hemoglobinski pufer. Hidrogen karbonatni pufer puferira vodikove ione iz nerespiracijskih kiselina, sumporne, fosforne, solne, a hemoglobinski pufer puferira vodikove ione nastale metabolizmom iz ugljičnog dioksida. Na ovom slajdu prikazat ću pojednostavljeno jedan pokus iz klasične fiziologije napravljen 50. godina prošlog stoljeća, a koji ilustrira veličinu puferskog kapaciteta tijela, ukupnu pufersku moć. Dakle, pokus slona i ptica napravljen je tako da su psima infundirali otopinu koja je sadržavala 14 milimola vodikovih
iona po litri tjelesne tekućine. 14 milimola je 14 milijuna nanomola. Prije pokusa izmjeren je pH plazme, on je iznosio 7,4, a nakon pokusa smanjio se na 7,14, što je predstavljalo porast koncentracije vodikovih iona od 36 nanomola po litri na 72 nanomola po litri. Dakle, koncentracija vodikovih iona u plazmi pasa porasla je za samo 36 nanomola. A infundirano je, rekli smo, 14 milijuna nanomola. Pa gdje je nestao ostatak infundiranih vodikovih iona? 13 milijuna 999 tisuća 964 nanomola po litri. Odgovor je jednostavan. Tih 13 999 tisuća 964 nanomola je puferirano. Dakle, puferski kapacitet tijela ne da je velik, nego zapravo on je ogroman, a uz to što je ogroman, puferi djeluju trenutno, djeluju odmah na licu mjesta nastanka vodikovih iona. Dakle, u tome je velika važnost i značenje kemijsko-fizikalnih pufera. Ovom primjeru pridodat ću još jedan primjer koji ilustrira važnost postojanja pufera u mokraći. Osobe koje se hrane mješovitom prehranom, pri uobičajenoj mješovitoj prehrani ostaje u tijelu višak od nekih 100-tinjak milimola vodikovih iona koji se prema zakonu o djelovanju masa, znači u toku jednoga dana, moraju izlučiti iz tijela. Proizvodnja mokraće je otprilike 1 litru, dakle u 1 litri dnevno ćemo izlučiti 100-tinjak milimola vodikovih iona. Moramo malo pozvati u sjećanje neke činjenice iz bubrežne fiziologije, a to je da se najniži pH mokraće kod čovjeka iznosi oko 4,5. Dakle, u tubulima se može maksimalno postići koncentracija vodikovih iona od 10 na minus 4,5 mola po litri. Vrlo mali broj tih iona se može izlučiti u slobodnom obliku, jer bi se za čas, kada ne bi bilo nikakvih pufera u mokraći, vrlo brzo bi pH mokraće se snizio na tih graničnih 4,5. Pa ajde idemo izračunati koliko se u 1 litri mokraće može izlučiti vodikovih iona kada ne bi postojao niti jedan pufer u mokraći. Evo ga, računice, u 1 litri mokraće mogli bismo izlučiti samo 0,03 milimola vodikovih iona po litri. Dakle, dnevno bismo mogli izlučiti, kada ne bismo imali nijednog pufera u mokraći, ni amonijaka, ni fosfata, 0,03 milimola. A ako jedemo mješovitu prehranu, potrebno je izlučiti 100 milimola prema zakonu o očuvanju masa. Dakle, ako sada stavimo to jedan najobičniji razmjer, vidjet ćemo da za izlučivanje 100 milimola slobodnih vodikovih iona bez pufera dnevno bi morali povećati se proizvodnja od 1 litre na 3333 litre na dan. Vjerovali ili ne? Eto, nadam se da sam sa ova dva primjera uspjela predočiti veliku važnost kemijsko-fizikalnog puferiranja u našem tijelu. Ukoliko je ostalo pitanja, ukoliko imate sugestije ili neke komentare, bit će mi drago da me kontaktirate na ovu e-mail adresu.